Leskovac, postojbina srpske tekstilne industrije, srpski Manchester, u septembru 1944. doživeo je teško stradanje. Koča Popović, komandant glavnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske za Srbiju, u više navrata je dramatično tražio od zapadnih saveznika da bombarduju sve veće gradove na jugu Srbije zbog navodno značajne koncentracije nemačkih trupa na tom prostoru. U stvari, pravi cilj bombardovanja bio je da se oslabi podrška tamošnjeg naroda antikomunističkim snagama generala Mihajlovića. Na rođendan kralja Petra II. 6. septembra 1944. u Leskovcu je od savezničkih bombi poginulo između 5 i 8 hiljada civila. Veliki broj porodičnih nadgrobnih spomenika gradskog groblja na Hisaru ima po nekog člana, čiji je datum smrti 6. septembar 1944. godine.